učimo svi te kvire, otklonimo sve nemire. Ustaj Bosno, tek mir uči, pa se raduti pri kući. Ustaj Bosno, tek mir uči, pa se raduti pri kući. Allah, Allah, draga moja braćo i cijenje sestre, selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleikum salam. Koristim se ovom prilikom da vam čestitam ovaj naš blagdan riječima Bajram Šerif Mubarek Olsun i da vam poželim sve najbolje u ovim danima, Mubarek danima, da provedete sa svojim porodicama u sreći, rahatluku i veličetu. Ovaj Bosansko-Hercegovački islamski centar primjer je drugim džematima i drugim organizacijama kako se u kratkom vremenskom periodu može ostvariti mnogo toga kada je na snazi jedinstvo, kada je na snazi jasna vizija šta se želi postići, kada se je na snazi dobra organiziranost i ekspeditivnost jedne organizacije i kada su na čelu džemata pravi ljudi koji iskreno i predano rade za dobrobit svoga bošnjačkog muslimanskog naroda. Drago mi je što sam večeras sa vama, drago mi je što u Bosansko-Hercegovačkom islamskom centru je jutros namaz, Bajram namaz obavljeno preko 500 Bošnjaka iz svih dijelova Bosne i Hercegovine i šire. Da vas obavijestim, dakle ja sam isto kao gost Plavogustinskog džemata, danas po prvi put smo klanjali Bajram namaz u Richmond Hillu islamskom centru koji se obnavlja i preko 1000 Bošnjaka sa područja Plavog, Gusinja, Sandžaka i Bosne i Hercegovine klanjalo je i tamo Bajram namaz. Da dodamo tu i bošnjački džemat ovdje koji je klanjalo otprilike 300 ljudi, dakle oko 2000 Bošnjaka obilježilo je svojim namazima ovaj Bajram, ramazanski Bajram. Kažem, drago mi je što ovaj Bosansko-Hercegovački islamski centar funkcionira besprijekorno i što ljudi znaju šta hoće i što vi kao članovi ovog džemata znate šta hoćete i što želite. Preporučio bih svima onima koji nisu članovi da se učlane, da plate članarinu za ovaj džemat i kako bi ova organizacija mogla dalje napredovati. Prije nekoliko noći sjedio sam sa jednim našim intelektualcem, pa nam ovako uz kafu reče, kaže, nisam znao da Bosansko-Hercegovački islamski centar ima tako bogatstvo ljudi
i da ima i takvih intelektualaca u tom džematu, pa smo malo razgovarali o jednoj knjizi koja je izašla nedavno od jednog vašeg autora, našeg dragog brata Senahida Halilovića, koji je napisao knjigu Argentarija, Domavija, Srebrenica. Allah Đelešanuh je htio da ova knjiga bude iznjedrena upravo u ovom bosansko-hercegovačkom džematu, islamskom centru, da jedan od vaših članova, jedan od vaših džematija ili jedan od vaših imama napiše ovu knjigu koja govori o sudbini Bosne i Hercegovine, koja govori o sudbini Srebrenice, koja govori o sudbini bošnjačkog naroda. Fasciniran sam sadržajem ove knjige, fasciniran sam umješnošću sa kojom je naš brat Senahi pristupio ovoj temi i draga srca mogu preporučiti svakome onome ko želi da pročita ovu knjigu, da nauči nečem novom, da nauči ono što možda nije znao ili o čemu je bio manje informisan. Također, preporučio bi svim onim roditeljima koji žele da njihova djeca i dalje uče i dalje rade i da pamte svoju historiju, bošnjačku historiju, historiju Bosne i Hercegovine, historiju svoga naroda, da uzmu ovu knjigu, da je pročitaju i da stave na rafu. Sutra će njihova djeca ili njihovi unuci ponovo uzeti, ponovo pročitati i naučiti odakle njegov babo i nena dolazi, odakle njegov djed i nena dolazi, njegov otac i majka odakle dolazi i primiće pouku onaj koji pouku koji pouku prima. Ja vas ne bi više zadržavao, dakle, drago mi je što imate ovaj fantastičan hor koji se večeras predstavlja ovim lijepim ilahijama. Preporučujem vam, dakle, i dalje da i preporučujem nam da i dalje slušamo naše lijepe ilahije i kaside i preporučujem vam ovu knjigu da ih pročitate. Bajram šerif mubarek olsun. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Uzni sve čiste duše, ja resu.
Amen.
Jesus.